kad sam izgubio dijete, ja to gledam. To je jako ružno. Prošle godine su ranije, pola deset bilo. Namestite vi. Da ga položimo. Da, položite. Još malo. Pa da se negdje ukraju ova česta. Nemoj da me slikaš dok se... Blagosloven Bog naš svakda sada i u sve vekoj vekova. Amin. Aliluja, aliluja, aliluja. Aliluja, aliluja, aliluja. Aliluja, aliluja, aliluja. Jedini Tvoše
veko i duboko mudrošću sve čoveko ljubivo uređuven jesi Gospode, nauči me naredbama tvojim. Sabor svetitelja pronađe izvor života i vrata raja, ja sam izgubljena ovca da bih pokajanjem pronašao put. Blagosloven jesi Gospode, nauči me naredbama tvojim. Slika sam neizre... Blagosloven jesi Gospode, nauči me naredbama tvojim. Upokoj Bože sluge tvoje i smesti ih u raj, gdje hvorovi svetitelje. Ljudima je nemoguće Boga videti, na njega ne smeju ni činovi anđelski gledati. No kroz tebe sve čista javi se ljudima reč ova pločena. Njega veličajući mi te sa nebeskim vojskama slavimo. Ti krepi se ti besmrtni pomili nas. Sveti Bože, sveti krepi se ti besmrtni pomili nas. Slava Otcu i Sinu i Svetome Duhu i sada i u vekove vekova. Amin. Presveta Trojice pomenjeno izbavi nas od zloga. Jer je tvoje carstvo i sila i slava Otca i Sina i Svetoga Duha. Sada i u sve vekove vekova. Amin. Sa dušama preminulih pravednika u pokoj spas.